السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, danas ću spomenuti prvog ashaba koji je učestvovao u bici na Bedru. Njegovo ime je Hazreti Hiraš Siman. On je bio ensarija iz Hazrađe plemena. Majka mu se zvala Umi Habib. Njegova djeca su se zvala Selima, Abdurrahman i Ajša. Učestvovao je u bici na Bedru i Uhudu. Na Uhudu je zadobio 10 rana. On je bio među ekspertima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u rukovanju sa strijelama. U toku bitke na Bedru Hazreti Hiraš je zarobio zeta od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Drugi ashab je Hazreti Ubejd bin Tejhan. On je bio poznat kao Jetib bin Tejhan. Njegova majka se je zvala Lejla binti Anik. Bio je brat od Abdul Hejsama i bio je iz Benu plemena. Sa 70 ensarija je uzeo zakletvu na Akbi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stvorio bratstvo, uspostavio bratstvo između njega i jednog ensarije. Sa svojim bratom Ebu Hajsamom je učestvovao u bici na Bedru. U toku Uhuda je postao šehid, ubio ga je Ikrama bin Ebu Džehel, ali također je rečeno da je ubijen boreći se uz Hazreti Ali radijallahu anhu u bici Safin. Znači, postoje različita mišljenja o njegovoj smrti. Kako god, isto je mišljenje da je on postao šehid. Iza sebe je ostavio dvojicu sinova, Ubejdullah i Abad. Oba dvojica njegovih sinova su spomenuti u historiji. Prema historičaru Abariju, Hazreti Abad je spomenuto je da je i on učestvovao u bici na Bedru, a u vezi njegovog sina Ubejdullaha rečeno je da je postao šehid u bici Jamama. Sljedeći ashab je Abu Hanna Malik bin Amr. Abu Hanna je bila njegova titula, a ime Malik bin Amar. Muhammed bin Varkati ga je uključio među ashabe koji su učestvovali na Bedru.
Postoje različiti hadisi u vezi njegovog imena. Neki kažu da se zvao Amir i Sabit bin Numan. Titula Ebu Haja i još neke druge titule su mu pripisane. Kako god Mohamed bin Varkati kaže da njegovo ime je specifično spomenuto Abu Habab bin Vazija bin Amr ili Ebu Habab bin Abdi Amar. I ova oba dvojica nisu učestvovali u bitci na Bedru zato što nijedan ashab sa Bedra nije imao titulu ili nadimak Ebu Habab. Radije njegova titula ili osobe koja je učestvovala na Bedru je bila Ebu Hana i zbog toga je on insistirao da je to bila njegova titula. Sljedeći ashab je Hazreti Abdullah bin Zaid bin Salba. Njega su zvali Abdullah bin Zaid Ensarija. Ebu Muhammed je bila njegova titula. Zaid bin Salba je bio njegov otac. I on je također bio ashab časnog poslanika. Abdel Benu Džašim, on je bio iz tog plemena. To pleme je ogranak od plemena Hazrađ, ensarijskog plemena. Učestvovao je sa 70 ashaba na Bejti Akba. Učestvovao je u bitci na Bedru, Uhudu, Hendeku i u svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U vremenu osvajanja Mekke nosio je zastavu od jednog plemena. Abdullah bin Zaid prije nego što je primio islam je bio pismen, gdje u to vrijeme bila je vrlo rijetkost je bila da neko zna da piše i čita. Njegova djeca su boravila u Medini. Muhammed je jedan od njegovih sinova od supruge Sada, a kćerka Umi Humeid i ona je bila od njegove druge supruge. Reis bin Zaid je bio njegov brat koji je također učestvovao u bitci na Bedru. Sestra Kurejba bint Zaid i ona je prihvatila islam u toku života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Abdullah bin Zaid je taj ashab kojem su u snu riječi ezana bile objavljene i on je rekao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ovaj san. Časni poslanik je onda rekao Hazreti Bilalu da uči ezan riječima koje je Hazreti Abdullah sanjao. Ovo se desilo poslije kad je Mesdžid Nabvi bio napravljen u prvoj godini poslije hidžre. Detalji o ovom događaju su sljedeći. Ebu Umir bin Anas Ensarija prenosi od svog amidže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem razmišljao kako da ljudi budu pozvani na namaz. Neki su rekli da se zastava može visoko dići prije namaza i kad ljudi budu vidjeli zastavu da jedni drugima kažu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mu se svidio ovaj prijedlog. Onda je neko rekao da mogu da koriste kao trubu ili rog koji proizvodi zvuk. Tako su Jevreji radili da zovu svoj narod na molitve. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao to je kako Jevreji rade. Onda je još jedan prijedlog bio dat, ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da tako kršćani zvone zvona. Abdullah bin Zaid je otišao kući i bio je zabrinut u vezi ovoga, molio se i onda je sanjao ezan. Abdullah bin Zaid prenosi, ja sam sanjao osobu u snu, u ruci je imao nešto, ja sam mu rekao, o Allahov slugo, hoćeš li mi prodati tu stvar koju je držao? On mu je rekao, šta ćeš uraditi s njom? Kada ti je prodam, ja sam rekao, kroz ovo ćemo da pozivamo ljude na molitvu. Ta osoba mi je rekla, da li hoćeš da ti kažem drugu metodu koja je bolja od ovoga? Abdullah je rekao da. Ova osoba je proučila riječi ezana.
Rekla je Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allah je najveći. Ešhedu en la ilaha illallah 2 puta. Svjedočim da nije niko vrijedan obožavanju osim Allaha. Onda ešhedu enne Muhammeden Rasulullah 2 puta. Svjedočim da je Muhammed Božji poslanik. Hayale salah, dođite na namaz. Hayale salah, dođite na spas. Ova oba dva su po 2 puta. Allahu ekber 2 puta. Allah je najveći. La ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha. Hazur kaže, čitam prijevod jer je korisno za djecu i nove članove zajednice. Neki ljudi kažu prijevod se ne pročita, tako da ću sad da ga pročitam. Znači, Allah je najveći, treba da se kaže 4 puta. Onda svjedočim da nije niko vrijedan obožavanju osim Allaha 2 puta. Svjedočim da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Božji poslanik 2 puta. Hayale salah, dođite na namaz 2 puta. Dođite na spas 2 puta. I onda 2 puta Allah je najveći i nema drugog Boga osim Allaha. Onda on kaže, ova se osoba odmakla od mene i rekao mi je prije namaza, trebate ovo da proučite. I rekao je riječi ikameta. Allahu ekber, Allahu ekber, ešhedu an la ilaha illallah, ešhedu anna Muhammeden Rasulullah, hayale salah, hayale salah, kad kameti salatu, kad kameti salah, Allahu ekber, la ilaha illallah. Znači riječi su iste kao u ezanu, samo što u ikametu ima kad kameti salah, to jeste namaz se uspostavlja, a ostalo je isto. On kaže, kad je jutro došlo, ja sam otišao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao sam u vezi mog sna. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ako Allah bude želio, ovo je istiniti san, idi stani pored Bilala i reci mu riječi koje si sanjao i neko on prouči ezan, poziv za molitvu, zato što ima jači glas. On kaže, ja sam stao pored Bilala i govorio mu riječi koje sam čuo u snu i on ih je učio glasno. On kaže, kad je Hazreti Omer radijallahu anhu čuo riječi ezana, on je bio još u svojoj kući, brzo je stavio svoj ogrtač i došao poslaniku i rekao, kunem se onim koji te je poslao sa istinom, da sam i ja u snu čuo iste riječi. Kad je čuo ovo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, sva hvala pripada Allahu. U knjizi Sirat Hatamun Nebiin Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib je dao još detalja u vezi ovoga. On je predstavio još historijskih detalja i kaže, u to vrijeme kad ezan nije postojao, ashabi su sami računali vrijeme i onda bi dolazili na namaz, ali ovo nije bilo zadovoljavajuće za njih. Kad se Mesdžid Nabavi izgradio, onda su se muslimani pitali kako da imaju poziv da muslimani dođu na molitvu. Neki su dali prijedlog da se zvono koristi, neki truba ili da se puše u rog ili još neke prijedloge. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da se treba postaviti jedna osoba i da to bude njegova dužnost, da ide i da obavještava druge da je vrijeme za namaz. Časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem se svidio prijedlog koji je Hazreti Omer dao i on je onda postavio Hazreti Bilala da uči ezan. Kad je vrijeme molitve bilo, Hazreti Bilal bi glasno govorio es salatu džamija i tad bi ljudi došli na namaz. Također, iz bilo drugog kojeg razloga, ako bi muslimani trebali da se skupe u džamiju,
Hazreti Bilal bi isto radio. Malo poslije ovoga, kao što sam već rekao, da jedan ashab, Hazreti Abdullah Ensarija, je u snu, bilo mu je pokazano riječi ezana. On je došao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao u snu, vidio sam osobu kako uči ezan na sljedeći način. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ovaj san je od Allaha, i rekao mu je da poduči Bilala ovim riječima. Bila je čudna slučajnost kad je Hazreti Omer radijallahu anhu čuo ove riječi ezana koje je Bilal radijallahu anhu proučio. Brzo je došao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao, ja Resulallah, ja sam iste ovakve riječi sanjao u svom snu. U jednom hadisu se prenosi da kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo riječi ezana, on je rekao da je objava već bila objavljena u vezi toga. Bešir bin Muhammed prenosi od svog oca da je Hazreti Abdullah bin Zaid, kojem su riječi ezana u snu bile objavljene, je dao svu svoju imovinu, sve što je imao, dao je za islam. On i njegov sin su živjeli od toga, ali su sve dali časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da koristi na Allahovom putu. Kad je dao svu svoju imovinu, njegov otac je došao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao, ja Resulallah, Abdullah bin Zaid je dao svu svoju imovinu, a od toga je živio. I onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Abdullaha bin Zaida da dođe kod njega. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao, zasigurno Allah je primio tvoje žrtvovanje, ali dio ovoga ćemo vratiti tvome ocu kao znak, kao da je to dio nasljedstva njegovog prema ocu. U jednom hadisu se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao Abdullahu svoj nokat kao znak blagoslova. Njegov sin Muhammed, Abdullahov sin, prenosi da je njegov otac došao kod poslanika kad je poslanik radio zadnji hadž na Mini, je došao kod njega na mjesto gdje su se kurbani klali. U to vrijeme je se kurban klao, sa njim je bio još jedan ensarija. Tad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem razdijelio svoj kurban, ali nije dostigao za sve, kao za Abdullaha i tog ensariju, još neke ljude, i tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao svoje kose nekim ljudima i također je osjekao nokte i dao im je kao znak blagoslova. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da je jedna osoba došla kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da je on rekao, ja Resulallah, kunem se gospodarom da si ti meni draži i od samog mene i od svega. On je rekao, draži si mi i od moje porodice i od moje djece. Ja sam bio kod svoje kuće i razmišljao sam o tebi i bio sam nestrpljiv i imao sam čežnju da te vidim i zato sam došao kod tebe. On je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ja kad sam razmišljao o mojoj smrti ili o tvojoj smrti, ja znam kad ti odeš u džennet da ćeš biti uz poslanike, uzdignut uz poslanike. Kaže, a kad ja dođem, kako ću ja da te nađem u džennetu? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem na ovo ništa nije rekao, do te mjere da je Džibril alejhi selam došao sa sljedećim ajetom. Auzubillahi minash-shaytanir rajim. Wa may yuti'illaha wa rasula fa ulaika ma'allazina amallahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina
وَحَاسُونَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. Što znači, ako god se pokori Allahu i ovom poslaniku, oni će biti sa onima kojima je Allah podario svoje blagoslove, među poslanicima, među istinoljubljivim, među šehidima i među dobrim ljudima, a oni su najbolji drugi. Mi također koristimo ovaj ajet kao argument da sledbenik časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem može dostići status poslanika koji nije donio novi šerijet. Da može da dobije status salihijata kad uzdigne taj svoju čistoću i to da može da dobije status i nabuveta, to jeste poslanstva. Ali ovo može samo da bude osoba koja slijedi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Allah može da da to kome on hoće. Što se tiče dolaska obećanog Mesije, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je nazvao Nabiullah, to jeste Božji poslanik, i zato mi kažemo da je obećani Mesija alejhi selam poslanik koji nije došao sa nikakvim novim zakonom. Ovo nimalo negativno ne utiče na poslanstvo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nasuprot, ovo povećava njegovo poslanstvo. Jer sad poslanstvo samo može da postoji u sljedbenicima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i ovo nije samo mišljenje naše zajednice, i raniji učenjaci su ovako mislili. Imam Ragib je rekao, poslije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem poslanik se može pojaviti iz njegovih sljedbenika koji neće donijeti novi zakon. Islama Zarkani kaže da u raznim komentarima u vezi Hazreti Suban, Abdullah bin Ensarija je bio ashab koji je u snu vidio riječi ezana. Imam Zarkani kaže da je ako je ovo istina, da je moguće da je ovaj ajet bio objavljen časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem zato što su vjerovatno još mnogo ashaba pitalo u vezi toga, i tako da je Allah objavio taj ajet. Osim ovog događaja koji sam već spomenuo, još je spomenuto da je Hazreti Saban volio toliko časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mu je bilo toliko teško da bude razdvojen od njega. Jednom kad je došao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, rečeno je da je njegovo lice bilo drugačije boje. On je izgledao vrlo zabrinut i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je upitao kad ga je vidio ovakvog: zašto je tvoje lice se promijenilo? Hazreti Saban je odgovorio: ja Resulallah, ja nisam bolestan niti imam bilo kakvu bolest, samo ja ne mogu da podnesem da tebe ne vidim. On je rekao: ja te nisam vidio neko vrijeme i zbog toga sam bio uznemiren sve dok te nisam ugledao. On je onda rekao: onda sam se sjetio sudnjeg dana i strah me je obuzeo, jer ti ćeš u džennetu biti sa poslanicima, a ja ako uđem u džennet, moj status će biti mnogo manji od tvoga, a šta i ako ne uđem u džennet, onda te nikada neću moći vidjeti. Ilama Zarkani piše dalje. Ovo prvo je bilo u vezi Hazreti Suban, a sada on ponovo govori u vezi Abdullaha bin Ensarije, kad je njegov sin došao i rekao da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo. On je tad rekao: o gospodaru moj, ne dozvoli da ja više ikoga vidim poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I njegov vid je počeo da bude sve slabiji i slabiji, do te mjere da je na kraju i postao slijep. U vezi vremena kad je Abdullah bin Zaid preminuo, postoje različita mišljenja.
Neki kažu da je Abdullah bin Zaid preminuo poslije bitke na Uhudu, dok mnogi kažu da je on učestvovao uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svim bitkama i da je preminuo u vremenu trećeg halife Hazreti Osmana radijallahu anhu u 32. godini poslije hidžre. A događaj da je on oslijepio bi se desio u njegovoj 62. godini života u vrijeme Hazreti Osmana radijallahu anhu koji mu je klanjao dženazu. Sljedeći ashab je Muaz bin Amr bin Džamu. On je pripadao Benu Selma plemenu koje je ogranak Hazrač plemena. Učestvovao je u drugoj zakletvi na Akbi. Učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu. Njegov otac se zvao Amar bin Džamu, a majka mu se zvala Hind binti Amar. Prema Musa bin Ukba, Abu Mašir i Muhammed bin Amr Vakti, prema njima njegov brat Muamez bin Amr je učestvovao na Bedru također. Sutejba bint Amar je bila njegova supruga, imao je sina i kćerku. Hazreti Muaz je učestvovao u drugoj zakletvi na Akbi. Njegov otac Amar bin Džamu je bio vrlo strasni idolopoklonik. Sirat ibn Hišam je zapisano u vezi njegovog prihvatanja islama. Hazur kaže, ja sam ovo spomenuo prije godinu dana, kad su Ensarije došli i uzeli bejt na Akbi, oni su se vratili u Medinu i počeli su da šire islam punom snagom. Stari su bili vrlo privrženi idolima, uključujući i njegovog oca. Muaz je uzeo zakletvu na drugoj Akbi. Amar bin Džamu je bio poglavica od Benu Selma. On je bio jedan od starijih ljudi, također kao neka sveta osoba. On je napravio idol od drveta koji se zvao Minat. Kao što je to bila tradicija sviju da im drže idol u kući i puno su ga hvalili. Kad su neki mladi Ensarije primili islam, uključujući Muaz bin Amar bin Džamu, on je bio jedan od tih mladih osoba. Oni su došli na večer i uzeli su taj idol i odnijeli su ga na neko mjesto, neku jamu gdje se inače smeće bacalo i ostavili su ga tu. Kad se Amar probudio izutra, rekao je, ko je dirao naše idole i otišao je u potragu i kad je našao ga, očistio ga je, oprao i rekao, tako mi Boga, o idole, ja ako nađem osobu koja ti ovo uradila, kao on će ga postiditi pred svima. Onda je noć opet došla i Hazreti Muaz, njegov sin, je uradio isto. Izutra bi njegov otac ustajao, otišao bi, vratio bi ga, očistio i isto bi govorio. I ovo se desilo dosta, mnogo puta. Onda je Amar opet očistio tog idola i stavio je mač kraj njega i rekao mu, o idole, ja ne znam ko ti ovo radi, ali ako ti imaš ikakve moći, kao ostavit će mač kraj njega i da ga koristi protiv te osobe. Opet je noć došla, Amar je zaspao, njegov sin i ova omladina su opet uradili isto, uzeli su idola i bacili ga. Onda su također uzeli mrtvog psa i zavezali su za tog idola i onda su, ovaj put su ga odnijeli na neko drugo mjesto gdje se otpad bacao i izutra kad je Amar bin Džamu se probudio, nije našao idola na istom mjestu.
Kad je konačno ga našao, uz njega je bio svezat mrtav pas i tad je realnost bila mu pokazana, shvatio je istinu. Muslimani su mu onda dali istinito učenje Islama i uz Allahovu pomoć on je primio Islam i ovo je zapisano u Ibn Hišam. Iako je mač bio stavljen pored idola, on ga nije mogao koristiti i onda koja je bila poenta da se obožava takav bog? Muaz bin Amr bin Džamu je bio jedan od onih koji su ubili Ebu Džehela. U Buhariju se prenosi od Salih bin Ibrahim koji je stajao sa svojim djedom Abdu Raufom. On kaže da su dvojica mladića Ensarija stajali i da su rekli da su željeli da su još mlađi. Jedan od njih me je uzeo za ruku i rekao: da li ti prepoznaješ Ebu Džehela? Ja sam odgovorio da. Rekao sam: da, sine, šta ti imaš da radiš sa njim? On mi je odgovorio: ja sam čuo da je on ružno govorio o časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ja ako ga vidim, moje oči se neće s njega smaći dok on ne bude mrtav. Onda me je sa druge strane mladić uzeo za ruku i upitao me isto. On kaže: poslije nekoliko vremena ugledao sam Ebu Džehela kako se kreće i ja sam njima rekao: to vam je taj Ebu Džehel za kojega vi pitate. Čim sam to rekao, oni su izvadili svoje mačeve i požurili su prema Ebu Džehelu da ga ubiju. Onda su došli kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i informisali ga u vezi ovoga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: koga je udario? Njih dvojica su rekli: oba dvojica smo ga udarili. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: jeste li očistili svoje mačeve? Oni su rekli: nismo. I tako poslanik je vidio njihove mačeve da su prljavi od krvi. Poslanik je rekao: oba dvojice ste ga udarili, to jeste Maz bin Afra i Mauz bin Amr bin Džamu, i rekao je da se oba dvojici da ratni plijen. Hazur kaže: ja sam na samom početku spomenuo u vezi ovog događaja, u vezi Maz i Mauz i ko je ubio Ebu Džehela, i tako da ne bi bilo neke zabune, postoje mnogi zapisi u historiji u vezi ovoga, također i u hadisima, i ovo je spomenuto u Buhariju da je Hazreti Maz bin Afran i Hazreti Mauz bin Amr bin Džamu, da su oni ubili Ebu Džehela. U Buhariju se spominje da dva sina od Afran su ubili, Maz i Mauz su ubili Ebu Džehela, a da mu je odrubio glavu Abdullah bin Masud. U Buhariju Hazreti Anes prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem na dan Bedra rekao: ko će da vidi stanje Ebu Džehela? Ibn Masud je otišao da izvidi stanje i vidio je da Maz i Muaz su bili prišli da ubiju Ebu Džehela, i onda je Abdullah bin Masud pitao da li je on Ebu Džehel, uzeli su ga za bradu. Ebu Džehel je tad pitao: da li je vaša nacija ikad ubila važniju osobu od njega? Oba dva ova hadisa nalazimo u Buhariju, samo na nekim mjestima piše Maz i Mauz, različita imena su spomenuta. U nekim hadisima se spominje da su oni bila braća, a u nekim da su imali različite roditelje. Ali Lašah sahib, kako on objašnjava u vezi ovoga? On kaže da u nekim hadisima se spominje da dva sina od Afrana, Muavis i Muaz, su ubili Ebu Džehela, a onda je njegova glava bila osječena. Spomenuto je da je Muaz bin Amr i Muaz bin Afra otišli za njim, i također Muaviz bin Afra je otišao za
da napadne Ebu Džehla. Zbog toga se spominje u prvom hadisu da su bili braća, a u drugom da nisu u rodbinskoj vezi. U Šarafatul Bari se spominje da su vjerovatno ovo bile 3 različite osobe. Alama Barudin govori u vezi onih koji su ubili Ebu Džehla, Muaz bin Amr bin Džamu, Muaz bin Afra i Hazreti Abdullah bin Masud su bili ti koji su ga ubili. Hazreti Abdullah mu je odrubio glavu i došao je kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Alama Badrudin dalje govori da je spomenuto u Sahih Muslimu da Muaz bin Amr bin Džamu i Muaz bin Afra su ubili Ebu Džehla. Muaz bin Afra, njegov otac se je zvao Haris bin Ala, a majka mu se je zvala Afra. Ona je bila kćerka od Ubejda bin Salba. U Buhari Kitabul Džihad spomenuto je da je Hazreti Mauz bin Amr osjekao nogu Ebu Džehla, a Muaz bin Afra ga je ubio do mjere da je pao na tlo. Oni su ga ostavili još i on je bio i dalje živ. Abdullah bin Masud mu je osjekao glavu poslije. Koja je potreba da se ima različito mišljenje o ovome? Činjenica je da je vjerovatno da su svi oni učestvovali u ubijanju njegovom na neki način. U jednom hadisu koji prenosi Zarkani, Hazreti Abdullah bin Masud kad je ugledao Ebu Džehla, shvatio je da je on udisao svoje zadnje uzdisaje. Abdullah bin Masud je stavio svoju nogu na vrat od Ebu Džehla i rekao je: o Allahov neprijatelju, Allah te je osramotio. Na ovo Ebu Džehl arogantno rekao: ja nisam osramoćen, da li si ikada ubio ikoga više poštovanijeg od mene? Drugim riječima, on je govorio da nije osramoćen i onda je pitao Abdullaha bin Masuda ko je pobjedio, ko je osvojio pobjedu ovdje. Hazreti Abdullah bin Masud je rekao: Allah i njegov poslanik su pobjedili. U drugom hadisu je spomenuto da je Ebu Džehl rekao u vezi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: reci mu da sam bio njegov neprijatelj cijeli moj život, pa čak i sad imam najveće neprijateljstvo prema njemu. Hazreti Abdullah bin Masud je osjekao glavu Ebu Džehla i donio je kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kao što sam ja najpoštovaniji od svih poslanika u Allahovim očima, tako je i moj umet najpoštovaniji od svih drugih ljudi. A isto faraon ovog vremena je bio najgoriji od svih faraona. Razlog ovome je sljedeći. Spomenuto je u časnom Kur'anu u suri Yunus da je rečeno da nije niko vrijedan obožavanju osim onoga kojega obožavaju djeca Izraela. Faraon ove ere je vrlo okrutan prema faraonima iz prošlog vremena. Također je spomenuto u hadisima da kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio glavu Ebu Džehla, rekao: Allahu lazi la ilaha illahu, što znači Allah je to biće i osim njega nema drugog. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponovio 3 puta: Allah zaslužuje svu hvalu, on koji je dao poštovanje muslimanima i islamu. U drugom hadisu se spominje da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da svako vrijeme ima faraona. Faraon ovog vremena je bio Ebu Džehl, kojeg je Allah osramotio načinom na koji je on umro. Muaz bin Amr bin Džamu je preminuo u toku hilafeta
trećeg halife Osmana radijallahu anhu. Halifa bin Hayad prenosi da je Mauz bin Amr bin Džemu ranjen u toku bitke na Bedru i ostao je u tom stanju do vremena Hazreti Osmana radijallahu anhu. On mu je klanjao dženazu i ukopat je u Džennetul Baki. Hazreti Abu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u vezi Muaz bin Amr bin Džemu da je bio odlična osoba. Da uzvišeni Allah spusti hiljadama blagoslova na ove ljude koji su radi ljubavi prema njemu bili u stanju da dobiju njegovo zadovoljstvo. Poslije džume klanjaću dženazu u odsustvu gospodinu Malik Sultan Harun Khanu. 27. marta preminuo je u Islamabadu. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi i njemu se vraćamo. Njegov najstariji sin je bio zet od četvrtog halife Rahmullah. On je bio oženjen sa najmlađom kćerkom halifetul Mesih četvrtog. On je bio rođeni Ahmedi i njegov otac se zvao Malik Sultan Mohammed Khan Sahib. Njegov otac je u 23. godini, to je bilo 1923. dao zakletvu drugom halifi, Hazreti Musleh Maudu. On je bio jedini Ahmedi u svojoj porodici. Hazreti Musleh Maud radijallahu anhu je sklopio brak između njega i Ajša Sidika sahiba bin Hazreti Čaudri Fatih Muhammed Sijal sahib. Ova porodica je bila vrlo cijenjena i poštovana porodica u Punjab eri. Malik Amin Muhammed Khan Sahib, koji je bio guverner Pakistana, Nawab Kalima je bila njegova titula, on je bio rođak njegovog oca. U to vrijeme Indija i Pakistan su bili kolonija i ova porodica je imala visoki status. Njegov sin Malik Sultan Khan Sahib je primio Ahmadijat nakon 4 godine. Iako su bili ovo svjetski ljudi i bogati, uzvišeni Allah je ih blagoslovio i podario im da prihvate Ahmadijat. Sultan Harun Khan Sahib je njegov sin i njegovu svadbu, njegov nika ceremoniju je predvodio halifatul Mesih III. U toku njihovog šerijatskog vjenčanja, nika ceremonije, halifatul Mesih III. Je rekao Čaudri Fatih Muhammed Sijal sahib je bio prvi misionar u Velikoj Britaniji. Znači, on je jedan od poštovanih starijih ljudi i halifa je rekao, ja se osjećam dužan prema njemu. Rekao je, dok sam bio mlađi, on je mene vodio sa sobom i ja sam dobio veliko iskustvo uz njega. Rekao je da je Čaudri Fatih Muhammed Sahib podstakao ljude da se žrtvuju, oni koji su živjeli u dalekim mjestima. On je rekao da i sad uživam da se sretnem s ljudima koji su sa sela, oni pričaju na vrlo jednostavan način, a to se ne može naći u ljudima iz grada. Oni pričaju vrlo formalno i nekad kao da se pretvaraju. On kaže, u svakom slučaju unuk od
Malik Sultan Harun Sahiba, sin od kardinal Harun Sahiba, danas je njegov nika ceremonija, sklapanje šerijatskog braka i ja ću da ga objavim i trebate da se molite kao što su se naši stariji molili i dali beskrajno žrtvovanje radi religije, da taj isti duh žrtvovanja ostane u njegovim potomcima. Hazur kaže, kad već ovo spominjemo, da uzvišeni Allah podari da njegovi potomci ostanu i pojačaju svoju vjeru i za sebe ostavlja 3 sina i 3 kćeri. Njegov najstariji sin, Sultan Muhammed Khan Sahib, je zet od Halifatul Mesih IV. Oni su puno služili siromašne ljude sa sela. Neke žene su govorile da su se osjećale sigurnim u selu, ali kad on premine da se neće osjećati više sigurno. To je mjesto gdje ima puno opozicije i nepravde i siromašni ljudi nemaju nikakva prava. Iako je on bio bogata osoba, imao je puno imanja, on je bio osoba koja je služila ove siromašne ljude. Njegova sestra kaže, moj brat Sultan Harun Khan Sahib je imao dosta kvaliteta. Bio je predan Ahmedijatu i žudio je da žrtvuje sve za hilafet. Bio je pravi prijatelj. Bio je pomagač i potpora siromašnima. Ona kaže da joj je 4. halifa rekao u pismu, napisao da je njen otac kao mač Ahmedijata. Ali ovo je također i za tvog brata. 3. halifa je rekao da je bilo puno neprijateljstva prema Ahmedijama u tom mjestu. Nekad to neprijateljstvo je bilo zato što su oni bili puno imućni i bogati, a nekad je bilo i radi Ahmedijata. 3. halifa je rekao da metci će da te promaše uvijek. I ovo se, ona kaže, ispunilo, ove riječi 3. halife. 1973. godine Sultan Harun je bio napadnut i metak je samo okrznuo njegovu kosu. On je uvijek pomagao siromašnjima i onima koji su trebali pomoć. Njegov brat Malik Sultan Rashid Khan Sahib kaže, naš otac je bio prava glava porodice. Kad bi god išta bilo potrebno u džamatu, on bi nas sviju nadmašio u tome. Bio je istrajna sluga obećanom Mesiji i hilafetu. Poslije incidenta 1974. godine neki nadležni ga je pitao koje je tvoje vjerovanje u vezi obećanog Mesija alejhi selama. On mu je odgovorio na punđapskom govoru da je jako kao željezo i njegova vjera u hilafet i služba prema hilafetu. Kad je Halifatul Mesih IV. Se preseljavao iz Pakistana, on ga je pratio do Karačija. Rashid Sahib piše, imam pismo od 4. halife u kojem on naziva njegovog brata general Ahmedijata i spremni mač Ahmedijata. Što se tiče njegovih noćnih namaza, bio je vrlo regularan. Njegov brat kaže, ovo ljudi ne znaju jer mi ne govorimo o tome, ali jednom kad je bio bolestan, oni su boravili zajedno u istoj sobi. On mu je pomagao jer nije se mogao kretati dobro. On kaže, ja sam tad mogao da vidim koliko je on bio regularan u učenju Kur'ana i u ovim noćnim namazima. Kaže, imali smo slugu u kući ili on pitao da unajmi slugu radnika.
da tako on ne mora se brinuti o njemu, ali kaže, njegov brat je rekao, zašto tebi treba sluga kad sam ja ovdje da te služim? I on kaže, on je bio takva osoba da bi svakome pomogao. Jednom je počeo da radi sa radnicima koji su bili unajmljeni da rade i rekao im je da on može da radi i više od njih. Nikada nije imao kompleks superiornosti nad ljudima zato što je on bio sin od bogatog čovjeka. Njegova kćerka piše da je moj otac imao veliku predanost hilafetu. On je naučio od svog oca da uvijek ima vjeru u Allaha. I svaku stvar započne sa molitvom. Ako je ne započneš s molitvom, u njoj nema blagoslova. Uvijek se oslanjao na Allaha. Bio je vrlo hrabra osoba i nikoga se osim Allaha nije bojao. Njegov sin Sultan Mahmud Khan kaže, moj otac je radio dosta socijalnog rada, napravio je 8 škola, dao je zemljište za 2 mezarluka, također je dao zemljište za 8 škola, dao je posao mnogim siromašnim ljudima, da uzvišeni Allah mu podari njegove blagoslove i milost i da njegova djeca nastave na putu pobožnosti i da ostanu povezani uz džemat. Hazur kaže, klanjaću njegovu dženazu poslije džume. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر